U gradskoj upravi Tuzla danas su potpisani ugovori o sufinansiranju zapošljavanja, zahvaljujući kojim će biti zaposleno 27 osoba u preduzećima iz oblasti proizvodnje. Na ovaj se korak gradska vlast Tuzle odlučila nakon prošlogodišnje uspješne realizacije istog projekta. Naime, od 40 osoba koje su na isti način zaposlene prošle godine, 39 ih je ostalo u radnom odnosu. Vedran Lakić, šef službe za ekonomske poslove, razvoj i poduzetništvo. Ove godine je budžet povećan na 125.000 kajmova za 60 novih uposlenika, s tom razlikom da smo ove godine uzeli obzir osobe sa invaliditetom i sa većim iznosom podržali one poslodavce koji uposle osobe sa invaliditetom. Strateški pravac gradskih vlasti Tuzle u narednom će periodu biti upravo zapošljavanje, ističe Jasmin Imamović, gradonačelnik Tuzle. Smišljamo različite vrste poticaja. Evo, ovo je samo jedan od primjera. Mi godišnje hoćemo stvoriti, jer imamo i poticaje u poljoprivredi, negdje preko 500 uvjete za preko 500 radnih mjesta. Stvaramo uvjete i brzinom, dobrom saradnjom sa investitorima. Među onima koji će zaposliti radnike na osnovu ovog javnog poziva je i pekara Kabil. Vlasnik Muharem Kabil kaže da su i prošle godine zaposlili radnike na isti način. Pekara Kabil već drugu godinu aplicira za projekat koji organizuje opština Tuzla. Prošle godine smo zaposlili, čini mi se, 4 ili 5 radnika koji su i dalje u stalnom radnom odnosu. Ove godine smo dobili poticaj za 3 nova koja će također ostati u stalnom radnom odnosu. Pekara Kabil 77 godina funkcioniše već na području Tuzle. Trenutno imamo negdje oko 80 zaposlenih radnika. Planiramo da otvoramo nova prodajna mjesta, naravno da širimo prodajnu mrežu, što će naravno zahtijevati nova radna mjesta i nove uposlenike. Vlasnik pekare Kabil kaže da su problemi sa kojima se poduzetnici suočavaju brojni. Izdvojio je jedan od najvećih. Na mnogi načini bi država mogla pomoći pojednostaviti funkcionisanje privatnih firmi. Između ostalog, jedan je ovo ti koji smo danas spomenuli, ovdje su ti nameti koji su ogromni zaista, koji iznose negdje oko 70% po radniku. Mislim da je negdje europski prosjek 30 do 35%. Pretpostavljam da je strah u državne vlasti da će, smanjiti se prihodi u budžetsku kasu ukoliko se smanje ti doprinosi. Međutim, nekako sam stava da bi se drastično povećala stopa zaposlenosti kada bi se to uradilo i da bi to stimulisalo i novo zapošljavanje, te da bi ta, ako ne bi ostala ista budžetska prilivna sredstva, da bi se vrlo moguće i povećala, da to zapravo po mom mišljenju neosnovan strah. Načina na koji bi država mogla pomoći novo zapošljavanje je mnogo. Gradonačelnik Jasmin Imamović. Koristim priliku da apelujem na Agenciju za bankarstvo, Centralnu banku, državnu vladu, previše para u bankama, a vrlo su nepovoljni krediti. Dakle, neka oni budu povoljniji, dobro je i bankama, jer su prelikvidne, neka investiraju više, prodaće više kredita, a omogućiti mladim ljudima da kupuju stanove, što će povećati stanogradnju, a kad se jedna zgrada gradi 50 malih srednjih preduzeća je vezano, da zatim privrednim subjektima koji zapošljavaju, koji proizvode i zapošljavaju ljude u proizvodnji, da se omoguće povoljniji krediti. Ove je godine gradska vlast osigurala sredstva i za sufinansiranje zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Na taj su se javni poziv javile 2 firme, a jedna od njih je udruženje Humanitarna organizacija Lotosice. Enisa Bratanović, predsjednica nadzornog odbora DOO Lotosice. Ovo je zaista lijep gest opštine Tuzla, odnosno grada Tuzla, koji je prepoznao konačno da je osobe sa invaliditetom treba dodatno stimulisati, odnosno poslodavce da bi uposlili osobe sa invaliditetom. Žalosno je što danas samo imamo dvije firme, odnosno 2 preduzeća za zapošljavanje i profesionalnu rehabilitaciju koji su potpisali ugovor za upošljavanje 3 osobe s invaliditetom. Ja bih pozvala sve poslodavce koji to do sad nisu uradili da se ohrabre, da se prijave na ovaj javni poziv pošto je produžen, da se dakle osobe s invaliditetom uposle, da imaju povjerenja u njih, da kažem da su to izuzetno dobri i kvalitetni radnici koji žele da se dokažu, koji žele da žive od svog rada, a ne od milostinje, i na taj način dakle njihovim upošljavanjem jednostavno da im daju šansu. Javni poziv za dodjelu sredstava je i dalje otvoren.
Iz gradske uprave pozivaju sve zainteresovane poslodavce iz oblasti proizvodnje da se prijave i zaposle nove radnike. Za sufinansiranje je predviđeno 2000 konvertibilnih maraka, odnosno 2500 konvertibilnih maraka za zapošljavanje osoba sa invaliditetom.